Narodna skupština Republike Srpske usvojila je noćas nacrt izbornog zakona kojim je uređeno da izbore za organe vlasti u Srpskoj sprovodi Republička izborna komisija, gradske, odnosno opštinske izborne komisije i birački odbori koje će imenovati nadležni organi Republike Srpske. Nacrtom izbornog zakona Srpske je predviđeno da se njegovim stupanjem na snagu neće primjenjivati odradbe izbornog zakona BiH koje uređuju izbora poslanika Narodne skupštine, delegate Vijeće naroda Srpske, a predsjednika i podpredsjednika Srpske, Srpske, delegate Doma naroda, parlamentarne skupštine BiH i Srpske, odbornika Skupštine grada, odbornika Skupštine opštine, gradonačelnika, načelnika opštine, imenovanje organa za spravođenje izbora za zakonodavni, predstavničke i izvršne organe vlasti u Srpskoj. Novina u odnosu na važeći zakon je uređivanje izbora delegata u Dom naroda u parlamentarnoj skupštini BiH iz Republike Srpske i zaštita izbornog prava kojim je predviđeno da će ovu zaštitu pružati, pored organa za spravođenje izbora Vrhovni sud Republike Srpske. Nacrta zakona biće će upućena u javnu raspravu jer se njime uređuju pitanja koja su od posebnog značaja za građane i o kojima je neophodno da se konsultuju organi, organizacije, naučne i stručne institucije i zainteresovani građani. Usvojeni je zaključak kluba poslanika SNSD-a da će javna rasprava biti ispravedena u roku od 15 dana, a za njeno organizovanje biće zaduženo Ministarstvo uprave i Lokalne samouprave Srpske. Ustavni osnov za donošenje nacrta zakona sad držanje u amandmanu 32 Ustava Republike Srpske prema kojem je u nadležnosti Republike da uređuje i obezbjeđuje ostvarivanje i zaštitu ljudskih prava i sloboda i članu 29 Ustava Srpske kojim je garantovano biračko pravo građanima Ustavni osnov nalazi se i u amandmanu 36.2 stav 2 člana 71 Ustava Republike Srpske kojim je propisano da se izbornim zakonima utvrđuju izborne jedinice i sistem podjele mandata kojima se obezvjeđuje da sve opštine budu na odgovarajući način zastupljene u Narodnoj skupštini Republike Srpske, te u članu 71 Ustavu 4 u kojim je propisano da se izbori i prestanak mandata narodnih poslanika i obrazovanje izbornih jedinica uređuje zakonom. Obrazlažujući nacrta zakona u ime predlagača narodnih poslanika, šef kluba poslanika SNSD-a Igor Žunić rekao je da se razlozi za donošenje ovog akta nalaze u potrebe unapređenja izbornog procesa, te povjerenja građana u izborni proces, stvaranje pretpostavki za uvođenje elektronske identifikacije birača i elektronskog brojanja glasova. Za nacrt izbornog zakona Republike Srpske glasalo je 45 poslanika, protiv nije bio niko, uzdržanih je bilo sedam. Nakon glasanja predsjednik Narodne skupštine Srpske, Nenad Stevandić, okončao je 12. posljednu sjednicu parlamenta.